Na prestižnom međunarodnom turniru Jastreb Open 2018, održanom protekloga vikenda u Zagrebu, nastupili su članovi taekwondo kluba Crni Labudovi Visoko, koji su u veoma jakoj konkurenciji osvojili dvije medalje, srebro i bronzu. Radi se o turniru 20. jubilarni Jastreb Open, koji organizuje taekwondo klub Jastreb Zagreb. Učestvovalo 86 klubova iz 13 zemalja. 1011 takmičara je bilo. Taekwondo klub Crni Labudovi nastupio sa svoja 4 takmičara ovaj put. Ostvarili smo, mislim, dobre rezultate. U kadetskoj konkurenciji Rijad Ahmić osvojio je ovaj put bronzanu medalju, pobijedio jedan meč, nažalost u polufinalu je zaustavljen od predstavnika taekwondo klub Galeb Srbija, zasigurno jedan od najjačih klubova u regionu. Harno Manović također imao je 3 meča, 2 je pobijedio, u finalu je zaustavljen od domaćina i osvojio je srebrnu medalju. Mogu reći da je ovaj turnir bio za naš klub jedno veliko iskustvo i pokazatelj kako treba raditi u budućnosti. Od 95. godine kako se bavim taekwondom, na bolju organizaciju nisam naišao. Od samog prijema takmičara, trenera, od cjelodnevnog druženja u sali, sve je bilo na vrhunskom nivou. A ja bih još napomenuo da ih ne izostavim, sa nama su bili u Zagrebu Neđma Burko, prvo internacionalno takmičenje njeno, imala je prvu borbu protiv većeg pojasa, odradila je dobro, nažalost ostala je bez medalje, nadam se sljedeći put da će biti ovaj bolje. Dženana Blažević se okušala u disciplini pomse, u konkurenciji crnih pojaseva do trećeg dana radila je prvi poms, mislim radila je svoj prvi poms, prošla je prvi krug, u drugom krugu nije zadovoljila kriterije sudaca, tako da je ostala bez medalje. Ja se zovem Rijad Ahmić, na takmičenju u Zagrebu sam osvojio bronzanu medalju. Prvu borbu sam pobijedio 24-4, a u drugoj borbi sam izgubio 14-13. Mogao sam osvojiti zlatnu medalju, ali ovaj put mi je falilo malo sreće. Ja se zovem Harno Manović, na takmičenju u Zagrebu sam osvojio srebrnu medalju. Prvu borbu sam pobjedio sa rezultatom od 15-11, drugu sam pobjedio s velikom razlikom i treću borbu mi je trebalo puno sreće zato jer sam izgubio od predstavnika Hrvatske. Ja sam Dženana Blažević, ovaj put sam išla u Zagreb u formama, radila sam svoj poms i odšla u drugi krug, ali nisam zadovoljila sudije u drugom krugu i tako nisam, nažalost, osvojila medalju. Ja sam Neđma Burko, ovaj put išla sam u Zagreb na takmičenje, ovaj put sam prvu borbu izgubila, nažalost, trebalo mi sreće. Kada su u pitanju naredne aktivnosti, taekwondo kluba Crni Labudovi Visoko u planu je nastup na domaćim takmičenjima, tačnije na turniru u Sarajevu, dok je krajem kalendarske godine, 25. decembra, planirano polaganje za viša zvanja te podjela paketića članovima ovog sportskog kolektiva.